Gledajte, su... Pupovac drži koaliciju, većinu, jel, Ivi Sanader, jel tako? Procjenjuje se da je Sanader u svom mandatu napravio materijalnu štetu u vrijednosti oko 4 milijarde eura. Kroz INA-u, Fima Mediju i tako dalje. Sanader krade, sudski dokazano. Pupovac mu drži ruke, jel tako? Sanader krade i svima dade u HDZ-u. Ministri su imali duple plaće, to je Fima Medijom utvrđeno. Plenković sastavlja vladu sa Pupovcom. Ministri kradu i svima dadu u HDZ-u. Razlika između Plenkovića i Sanadera je u tome samo što je Sanader krao i svima dao, a Pupovac je držao većinu. A danas imamo Plenkovića gdje je dokazano, evo, uhapšeno je 6-7-8 ministara ili optuženo, ministri kradu i bit će ih još uhapšeno koliko čujem i svima dadu. Ja vas sad pitam ili pitam građane, da li bi Pupovac trebao odgovarati? Pa trebao bi odgovarati, da. On drži ljestve, to hoće. Pa, naravno. I Ivi Sanaderu i Andri Plenkoviću, ministrima. Pa ne, hoćemo na brat od Kuščevića, hoćemo na brat od Alardovića, hoćemo od Horvata, hoćemo od Rimac, hoćemo od Žalac. Možemo i još će neki biti uhapšeni koliko čujem.